Ajde, spuštaj se. Ajde dole, majko. Opa! Bravo. Ajde ti, Niđo. Ajde ti, Niđo. Pomeri se sada da bata. Ajde sad bata, pomeri se odatle. Idi još, penji se gore na stepenice. Ajde, Niđo. Opa! Evo ga! Hop! Bravo, Niđo! Bravo! Ajde ti, Ana. Ajde, Ana, penji se. Ajde da vidim kako se penješ. Ajde, čekaj, sina, da vidim kako se penje. Na drugu stranu, na drugu stranu. Tamo, tamo. Tamo, na drugu stranu. Okreni se. Ajde na tobogan. Jesi vidjela kucu kako je velik? Kako kaže kuca? Af. Sedi. Ajde. Opa! Bravo! Ajde ti, Niđo. Pomeri se da se bata spusti. Nemoj da mu smetaš. Ajde, Niđo. Opa! Bravo! Bravo!